الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo nastaviti, braćo, na onu temu koju smo prošli puta govorili. Sjeti, ako se ne varam, spominjali smo na kraju o tome da Imam Buhari naslovio u svome poglavlju, u svome sahihu jedno poglavlje, koji se zove Men ista'ane bid du'afa'i was-salihin fil harb. I naveli smo tamo, ako se sjećate, jedan od haditha koji dolazi od Mus'aba ibn Sa'da. A on govori za svoga oca Sa'da ibn Abi Waqqas. Da je, kaže, između ostaloga, Sa'd ibn Abi Waqqas sebe smatrao malo važniji od ostalih ashaba. Kako kaže njegov sin, Sa'du, enne lehu fadlen ala men dunihi. Kaže, Sa'd je smatrao da je on mašto vredniji od ostalih ashaba, jer je Sa'd bio učesnik na Bedru, kako smo rekli. Pa je to poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, čuo. Faqal, hel tansurune, wa turzakun, illa bi du'afaikum. A zar kaže, bivate potpomognuti u borbama i dolazi vam pobjeda i bivate opskrbljeni, kaže, osim zbog vaših slabašnih, nejakih, odnosno da kaže, koji nisu na takvom stepenu. Jeste razumjeli? Nas zanima gore ovaj naslov koji je naslov Imam Buhari. Zašto? Zato što bilježi Imam Tirmizi u svome sunenu ovaj rivajet, ne bilježi ga Buhari, i bilježi Hakim u svome mustadraku. I kaže između ostaloga Hakim dole kada je spomenuo ovaj rivajet, da je pod uvjetima imama muslima. I Hafiz Zahebi u talhisu kaže da je baš po uvjetima imama muslima. Ovaj rivajet dolazi od Enesa. Je kaže Enes, bila su, kaže, dvojica braće fi ahdi nabiji, sallallahu alaihi wasallam, u vremenu Allahoga poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kaže, haduhuma kane je'ti nabija, sallallahu alaihi wasallam. Jedan od njih je, kaže, stalno dolazio Allahom poslaniku, alaihi salatu wasallam. A onaj koji dolazi učenom čovjeku, neće osim da se šta od njega okoristi. Dolaze da se okoriste, nauči. A drugi je, kaže, privređivao i radio. Pa je došao jednoga dana ovaj što je radio i privređivao i potužio sa Allahom poslaniku, sallallahu sallam, na njegovoga šta? Brate, ja radim. A on dolazi i samo sluša i sjedi. Pa je kažao njemu Allah poslanik, sallallahu sallam, la'alleke, kaže, sigurno, ti se, kaže, opskrbljuješ ili dobijaš opskrbu zbog njega. Ti, kaže, sigurno, indicija postoji ogromna, da dobijaš ili bivaš opskrbljen od Allaha Đelešanu zbog svoga brata. Kažu islamski učenjaci dole, kada komentarišu ovaj, između ostaloga, ovaj hadith, da ako postoji u porodici neko ko se bavi šarijatskim znanostima i traži znanje, iskreno, neka se ne boji ta porodica da će biti neopskrbljeni. Zašto? Između ostaloga, braćo moja draga, sam Imam Buhari tamo kad spominje hadith,
o propisivanju poslaniku sallallahu alejhi ve selleme namaza koji je propisan gdje? Ha? Mi'raj. Kad je propisan njemu namaz, pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada se vraćao, vraćao se pored koga? Pored Muse, koji ga je pitao šta se, koliko je propisao, šta je propisao, pa je rekao, propisao mi koliko namaza? 50. Pa mu kaže Musa alejhiselam, šta? Vrati se i traži da neće to tvoj narod moći izmoći. Pa je vraćeno nakoliko? Pa je Allah Đelešanu propisao poslaniku sa koliko? Sa 5 propisani namaza, a nagrada za? Za 50. Kažu islamski učenjaci, nema insana koji može 50 dana da klanja, a da ne radi. Moraš raditi. Ako budeš obavljao 50 namaza, klanjao, kako ćeš raditi? Ne možeš raditi. Ne možeš zaraditi. I ako budeš radio, radit ćeš malo. Niješ moći raditi 10 sati. Nego može samo 4 sata. Ali kažu, Allah Đelešanu je zagorantovao onome koji bude izvršavao, od je 5 kako treba, da mu opskrba neće biti prekinuta. Doće ti kako toliko, nećeš ostati nezbrinut. Umrije to gladi, sigurno nećeš. Ako bude iskrenosti u namazima, ako bude prisutnost u namazima, i ako se bude u džami klanjalo. Da sad neko kaže, pa ja klanjam na brzinu, klanjam kod kuće na brzinu, nekad na poslu spojim oba dva namaza zajedno, na brzinu samo farzove, i tu ne znam šta sam učio, ona, nema toga ništa. Dobro. Kaže Allah dželešanuhu: "Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas." I mi kaže kada govori Allah dželešanuhu o raznim primjerima, vi znate da Allah subhanahu wa ta'ala navodi razne primjere i priče u Kur'anu. Ali navodi primjere da bi ljudi iz tih primjera pouku uzeli. Vama ja'qiluha illa al-alimun. Mi, kaže, navodimo ljudima različite primjere. Ali ne može, kaže, iz njih, ili ne može razumit, vama ja'qiluha, al aqlu jeste šta? Razum. Ne može razumjeti te primjere i ne može iz njih pouku uzeti osim al-alimun. Ko su el alimun? Učeni. Ja kaže Allah Žešan prije toga, vema jaqiluha. Ne može razumjet. Razum. Ali ne može da razumije to samo ko? Osim onaj koji je šta? Učen. Ibn Qayyim al-Jawzi napisao jedno djelo, braća, zove se Miftahu Dari Sa'ade. Nakon što je naveo on ovaj ajet, između ostaloga, kaže, subhanallah il adim, kaže, našao sam ili došli od nekih selefa, da bi, između ostaloga, kaže, u Kur'anu postoji oko 40 i nešto ajeta koji govori o određenim primjerima, iz kojih se može uzeti pouka. Kaže, 40 i nešto, ovo je njegov govor. Pa kaže, neki bi od selefa znali kada bi naišli na ove primjere, i kaže, kad ih ne bi mogli razumjeti, da su plakali. Da su plakali. Pa bi bivali upitani zašto plaču, kaže, lestu minel alimin. Plakali bi, govorili, kaže, zato što nisam od onih koji me znanje dato ili koji su učeni. Jer ne mogu da razumijem ovaj primjer što Allah Đelešanu ga navodi. A on je rekao da ne mogu te primjere osim, da razumiju osim oni koji su učeni. Blagodat znanja je, braćo moja draga, ogromna. I kako mi se družimo s ovima, sve više i više vidimo. Ha, bilježi Hatib al-Baghdadi u svom djelu Džamiu Ahlaqi Ravi. Ovdje kod nas je prvi tom, u dva toma je djelo štampa. Bar kod mene. Rivajet koji dolazi preko El-Walid ibn Muslim. Da li ko je El-Walid ibn Muslim? Spominjali smo ga. Spominjali smo ga jedan puta, nedavno skoro. Velid ibn Muslim jeste
Povjerljiv prenosilac, samo je bio šta modelic. Ali je bio on drug Evzaije. Ovo on navodi od Evzaije. Navodi od koga? Od Evzaije. Ko je Evzaije? Ko je Evzaije? Zna li kod vas? I zove se... Ha? Kako se on zove? Evo nagrada. Kako se zove on? Čuveni. Abdurrahman ibn Amru. Za njega se kaže imamu ehli šami fil hadithi vol fiqhi. Imam stanovnika šama u hadisu i fiqhu. Nije mu bilo premca u šamu. Ne se. Kaže, sjedili smo, kaže, sa Evzaijom. Imam Buhari, da se razumijemo, navodi Allah za najbolje nekoliko desetina, možda blizu 70 haditha preko Evzaije. A njegov, između ostaloga, tih glavnih učitelja Evzaijni bio između ostaloga Jahir ibn Kathir i Zuhri. A o Zuhri smo govorili prošli puta. Jesmo govorili o Zuhri u prošli put? Prošli put smo govorili činjenice. Koje godine rođen, rekli smo tad, nagrada. Zna li koliko je umro? Rođen. Ko je? 50. 215. 51. Bismillah. Ko je rekao? Ante kult. Mele ti kal. Tfattar. Prepisao. Tfattar. Mele ti kal. Ante u huve? Ne, ant. Maši. Zuhri ibn Shihab, onaj, tabin. Ejva. Zuhri ibn Shihab. Kako se zvala? Muhammed ibn Muslim. Maši. On je bio učitelj koga? Evzaije. Između ostaloga. Kaže Evzaji, odnosno kaže ovo, El Velid ibn Muslim, kaže, bili, sjedili smo, kaže, često smo dali sjediti u društvu Evzaije. On bi u nas držao bi ders, govori bi tako. Pa kaže, kada bi došao neko novi, kada bi došao neko novi, kaže, on bi ga pogledao i pa bi rekao, ja gulam, hel qara'ta al-Qur'an. Momče, kaže, si učio Kur'an, znaš li, kaže, Kur'an. Pa kaže, ako bi rekao, nam, jesam, znam, rekao mi, kaže, iqra. Usikum Allahu fi evladikum. Kaže, hajde nam, kaže, počni. Usikum Allahu fi evladikum. Ovo je sura koja? Sura tu koja sura? Koja sura? Na kojoj stranici nalazi? Na desnoj, na lijevoj? Na desnoj. Ja dala. Nalazi se suratun Nisa. A? Suratun Nisa. Na lijevoj strani, na početku gore, u sredini, na dole. Dole. Li dekeri mitlu haddi? Ajna. Mitlu haddi lumu sajeni. Dobro. Pa kaže, ako bi rekao da zna, on bi rekao, hajmo, čitajmo da, uči naprijed, nastavi. A ako ne, rekao bi mi, idheb. Ta'allama al-Qur'ana. Qable an tatlube ad-darsa, al-ilme. Kaže, ako bi rekao da ne zna, kaže, izlazi. Idi, poduči se Kur'anu. I kaže, prije nego što se kaže, podučiš ka čemu? Znanju, odnosno drugome znanju. Nisu davali, braćo moja draga, da čovjek dođe da uči nešto drugo ako nije završio sa Kur'anom. A? Ili dođeš na ders svakog ko što vi sad dođete i da slušate ders, a nismo naučili Kur'ana, ba nekoliko džuzeva, da je za i sad živo ovdje da vas testira svojim ajetom, makar ovim, rekao bi Sivan. Ili možda samo nas par, možda bi ostalo ovdje. Ej. E tako je znači, tako sam gledao na ovo. Ovaj rivajt, braćo, bilježi ima Muslim u svome sahihu, odnosno Muqaddimi. Od Muhammeda ibn Sirinog. Muhammed ibn Sirin, čuveni, tada'in, veliki broj ashaba je vidio i sa njima se družio, najviše, među ostaloga, od Enes ibn Malika.
Imam Muslim je zabilježio njegov govor u svom dijelu sahihu, u mukaddim ili uvodnom dijelu. I ovaj govor, braćo, jeste zlata vrijedan. Gdje je rekao Muhammed ibn Sirin, inna hadhal ilme dinu. فَلْيَنْظُرُوا إِلِي فَانْظُرُوا عَمَّنْ تَأْخُذُونَ دِينَكُمْ. Zaista je, kaže, ovo znanje vjera. Znanje koje insan uzima, je li vjera ili nije vjera? Vjera. فَانْظُرُوا عَمَّنْ تَأْخُذُونَ دِينَكُمْ. Pa stoga, kaže, dobro vodite računa od koga ćete taj din ili vjeru da uzmete, odnosno od koga ćete to znanje da uzmete. Jer što ti uzmeš od nekoga i naučiš, tako ćeš ti da praktikuješ vjeru. Nisu, braćo moja draga, tabi'ini ili ostali koji su bili od prijašnjih generacija, od svakoga učili vjeru, odnosno uzimali znanje. Nego su dobro vodili računa od koga će to znanje da uzme. Jer to znanje može da bude uzrok njegove zablude i pogrešnog shvatanja šerijatskih pitanja ili mesela. Zato Allah subhanahu wa ta'ala na dva mjesta u Kur'anu spominje fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lamun. Na dva mjesta to spominje. Pitajte učene ako niste od onih koji imate znanje. Nije rekao Allah subhanahu wa ta'ala pitaj učenog. Pitaj učenog. Jednog. Sjedi kod jednog i uči od jednog, pitaj samo jednog, nego kaže fes elu ehle zikri, pitajte učene u množini. Zašto kažu islamski učenjaci? Jer insan ako samo bude uzimao od jednoga, gotovo je. Uzet će ono što on posjeduje i shvatit će vjeru onako kako je on je shvatio. Nije problem ako insan učen. I ako posjeduje, kako bi rekli mi, shvatanje kuranskih tekstova, izvlačenje pravila koji se nalazu u njemu i shvatanje hadita i pamćenje svega toga i sjedinje pred islamskim učenjacima. A šta ako toga nema? Što meni jedan kaže, kaže, ja nisam, kaže, pred učenjacima učio. Nisam pred učenjacima učio. Odnosno, samo što je bio na fakultetu, to je bilo mu to. Pred učenim ljudima nije sjedio i učio. To men kaže. A pazite, braćo, ta isti je menheđ udario ovdje u Bosni i Hercegovini. Menheđ udario. A pred učenim ljudima sjedio nije. Zašto, braćo moja draga? Ovo svako zna onaj koji je sjedio pred učenim ljudima mimo fakulteta. Jer ti kada i radio knjiga, jer ti kada sjediš kod tih ljudi, makar određeno vrijeme, da li 6 mjeseci, da li godinu, odvisno od tebe. Nije odvisno od njega. Odvisno je od tebe koliko će se ti žrtvati na tome i koliko ćeš brzo da to shvatiš i koliko ćeš dati na učenje. Ako ti sjediš pred učenim ljudima i razne knjige i oblasti radiš sa njim i sa više njih, kod jednog radiš fiqh, kod jednog radiš akidu, kod jednog radiš hadis, kod jednog radiš, recimo, braćo draga, onaj, učenjaci su pisali djela, kao zovu se pravila u tefsirskoj znanosti, dva toma, mi smo to djelo, pravila u tefsirskoj znanosti, kawaid. Formule ili pravila koja postoje po pitanju tefsirske znanosti. Napisali su djela po pitanju tefsira klasičnih i onih koji su šta? Tefsiru rej. Ili oni koji su analogni ili koji uzimaju analogiju koristu prilikom onaj, tefsirenja ajeta. Ne vraćaju se na ajetele, ne vraćaju se na rivajeta koji dolaze. Raščlanili su koji su tefsiri te prirode, koji su tefsiri ove prirode. Kako, znači, je taj autor uzimao, kako uzimao ovaj, šta je koristio, sve su to radili. I ti sada kada ti učiš kod jednih ovu, kod drugih ovu, kod trećih ovu, 6 mjeseci, ako si završio, alhamdulillah, godina, 2, 3, 4, 5, nakon toga, bivaš li malo samostalni ili ne bivaš malo samostalni? Bivaš daleko samostalni. Jer te je on podučio ili naučio si. Mi smo, braćo, imali tako mi Allaha dželešanuhu, kada bi radili knjige ili djela kod određenih šehova, imali smo kontrole. I kod Jusrija smo imali kontrole. Jesmo. U sulu fiqh radili kod njega. Nakon, kad završimo dio poglavlja knjige, kontroli svako djelo koje sam radio. Kontroli, hoćeš proći, nećeš proći. Istoga sam na fakultetu. Kur'an imali
onaj usmeno, imali ga pismeno. Sva druga djela imali smo pismeno. Mimo fakulteta. Ti ako prođeš kroz to, tebi se već bazira određen temelj, se ne bazira određen temelj. Bazira ti se temelj. I zato je teže kod takvoga da se potkrade greška. Potkrade se svakom i nađe se greška kod svakom. Ali onaj koji to nije radio i dođe sada kreira menheđ, mora fulati, braćo moja draga, a to fulanje se razbije, ne, dao će se samo njemu od glavu razbiti. Dao će se samo onome koji vodi da razbije od glavu. Nego se razbije od glavu najčešće nedužnim i onima koji to nisu zaslužili. Insan ode zabud za čas. U zabud ode za čas. Jer je zabluda prijatna i nekako paši ti srcu. Istina, braćo moja draga, vi dobro znate, naš narod kaže istina je gorka. Vjerujte meni da istina ili onaj, razumijenje šerijatskih tekstova, ako si shvatio prije toga, zato su islamski učenjaci stalno pozorali, kaže, ne smiješ da izgradiš stav prije nego što ti dođe dokaz. Ne smiješ stav izgraditi prije nego što ti dokaz dođe. A u nas najčešće biva šta? Izgradi insan neki stav i onda traga za dokazom koji će potpomoći njegov stav. Da odbrani svoj medheb. A često će se naći da svi dokazi idu protiv tebe. Pa ti to padne teško ili lahko? Teško ti pada. Jer si se navikao na neku slast koja se pojavila kod te po pitanju ovim meselik da sve će izrazio, ona izgradio neki stav. Dakle, kada insan sagradi osnove koje postoje, daleko mu je lakše poslije da se, ako se nađu u nejasnoćama, da se može da ponese. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, stoga kaže, dobro vodite računa od koga ćete da uzmete to znanje ili vašu vjeru. Imam Dari mi bilježi u svome sunenu, da bi znali, mi smo to navodili, da bi znali od prijašnjih generacija govoriti šta. Ako hoćeš da spoznaš grešku svoga učitelja, fajdis gajrehu, onda idi sjedi kod nekog drugog. Zbog čega? Pogotovo nekog drugog koji ima, znaš da ima drugačiji stav u tome pitanju. Ili znaš da njegov onaj način podučavanja ljudi i pozivanja razlikuje se od onoga kod kojih ti sjediš. Fajdis gajrehu, idi sjedi kod njega. Zašto? Jer ćeš kod njega možda da otkriješ ono što je kod tvoga učitelja bilo pogrešno. A ljudi to neće danas da radi, neće to da čini. Zgrabio se i samo je ovako sve ostalo popucalo. Kad kaže jedan brat, kaže taj daja, kaže onaj, samo on vozi Porschea, čini mi se, koji je bilo auto pitan. Porschea, ostali kaže voze Fiće. Nakon određenog vremena isti taj što je govore da on vozi Porschea, sada govori loše za njega. Ovo se pojavi, braćo, kada insan slijedi svoje prohteve. Kada slijedi svoje čefove i kada slijedi znanje ili džehl, ako je bilo znanje, mora ono biti konstruisano, mora biti pojačano sa dokazima od toga je. Ne znam. To je. Hatib al-Baghdadi, braćo, bilježi u svom istome dijelu. Od Ubejd ibn Jannad. On spada, umro je, ako se ne ram, 231. godine po Hidžri. Spada u elitu hadijskih kritičara. Njegovu biografiju navodi Imam Buhari u svome dijelu, Tarihul Kabir, ali kratko. Malo više spominje između ostaloga Ibn Hibban Thiqat, a nešto malo više spominje, znači između ostaloga Ebu Hatim Razi, odnosno Abdurrahman ibn Ebu Hatim Razi u svome dijelu El Jerhu wa Ta'dil. I kaže između ostaloga da je njegov otac rekao Ebu Hatim Razi da je saduk. Kaže, iskreno ljubim, što bi rekli mi, kaže, ali nisam od njega pisao hadith. A za koga kaže Ebu Hatim al-Razi da je saduk, to znači kod ostalih da je šta? Thiqa. Povjeri, zašto? Jer je poznato da Ebu Hatim al-Razi jeste od onih koji su strogi kritičari.
ovo mora sve da zna onaj koji se bavi vraća recimo ocjenama ili istraživanjima po pitanju ocjene haditha i prenosilaca i tako dalje. Abu Hatim al-Razi spada u plejadu strogih kritičara. Što znači strogi? Ako bi on rekao za nekoga okarakterisao ga recimo sa izrazom saduk, kod drugih recimo taj izraz isti znači da je to otprilike na stepenu povjerljivosti. Jer on bio jako žestok. Jako žestok je bio po tom pitanju. Dobro? Kaže Ubejde. Govoreći, braćo moja draga, kaže, jembegi li ređul? En ja'rife, kaže, neophodno je na svakome čovjeku ili na čovjeku. Da dobro vodi računa o tome šta jede, šta pije i kakav je njegov mesken i njegov stan. Kako je to sve stekao? I zatim kaže, pa je spominjao i spominjao je mnogo toga, još mimo toga. Summe yatlubu al-ilme. Summe yatlubu al-ilme, kaže. A onda kaže, neka traži znanje. Kaže, neophodno čovjek mora voditi računa ono što pojede jemu je, je li halalom zaradio ili nije. Ono što nosi od odjeće je li zaradio halalom ili nije, u kući u kojoj žive ili je sagradio na halal ili nije, a zatim kaže, neka traži znanje. Ovaj rivajet, braću, kad sam istraživao, nisam našao biografiji određenim prenosiocima. Međutim, ovaj rivajet ima potporu jednom hadisu koji bilježi imam Buhari u svome sahihu. Gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme između ostaloga kaže, spomenuo, kaže, čovjeka koji je, kaže, dugo putovao. Eš'athe aghbara. I koji je, kaže, jako prašnjav izgledao. Jako prašnjav izgledao. Zatim kaže Allah poslanik sallallahu sallam, pa je, kaže, podigao ruke ka nebesima. U rivajetu kod imama, ovaj rivajet kod imama Buhari, ovaj rivajet kod imama Muslima, njegome sahihu, rivajet koji je kod Buhari u refu jedini fissala, kaže, pa je podigao ruke ila Allahi, kaže, ka Allah uđeš, odnosno, podigao ruke visoko i govorio, ja Rabbi, ja Rabbi, i tražio od Allaha, Đelešen, govorio, o gospodaru, o gospodaru. Pa kaže Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, mat'amuhu haramun, wa malbesuhu, ili mašrebahu haramun, wa malbesuhu haramun. Kaže, a njegova, kaže, hrana je haram. Njegovo piće je, kaže, haram. I kaže, njegova je odjeća šta? Haram. Gudije fil harami. I kaže, on je šta? Odgojen i odrasto kompletan u haram. Zatim kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fa anna yustajabu li zalik. Ili zalik, a u rivajet koji je kod Hakima i koji je kod imama Ahmeda, kaže, fa anna yustajabu lehu. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa kako takome da se Allah dželešanu odazove. Odnosno, kad islamski učenjaci ovo komentaru kaže, neophodno da onaj koji traži znanje da nešto naučiš, mora paziti da mu njegovo jelo bude halal, da mu piće bude halal, odjeća bude halal, da kuća u kojoj boravi bude halal, odnosno da živi čistim halal životom. Ja znam, braćo, subhanallah il azim, za jednog studenta kojeg sam ja zatekao na magistratu. Magistrat. Ali nije pazio šta jede. Niti je vodio računa odakle metak mu dolazi. Grabio je dakle mogu. Zna dobro kako je studenat biti. Nije lako. Insan nekad nema. Nekad bi tražio od nekoga.
Znam ljude koji se prodavali, koji su lagali samo da dobiju imetak na studiju. Ali taj čovjek je ostao tamo gdje je ostao. Ja nisam bio na magistratu, nisam bio ništa. Kad sam došao, on mnogi sto. I sad mi je u priču tamo vamo, ja ne spominjem neke knjige, ne znam koje su knjige. Spominjem autore, ne znam koji su autori. Ne može insan, vjerujte mi, naći znanja ako se jede haram, ako se oblači haram, ako se stanu u haramu, ako se pije haram, taj znanja neće vidjeti. Taj znanja neće vidjeti, sigurno. A pogotovo da ga sprovede u praksu ne može nikako. Zato kaže Allah dželešanu, sjećate, govorili smo prošli puta, وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهِ. Allaha dželešanu se bojite, izbjegavajte sve što je zabranjeno i izvršavajte što je naređeno, Allah će vas podučiti. Olakšat će vam Allah dželešanu stecanje znanja. Kako kažu uzvišeni, ko te podučava? I sam ko ta svojim prsima si nešto naučio. Ko te podučava? Zna li ko ajet koji Allah, gdje kaže Allah dželešanu da on insana podučava? Allama l'insane ma lam ya'lam. On je taj koji insana podučava onome što nije znao. Nisi znao, pa si spoznao. Spoznao svojim prstima. Ne zato što te tvoj gospodar naučio. A da bi te tvoj gospodar naučio, moraš da živiš čestitim životom. Ako ima harama, teže ćeš naći znanje. Ili neće se vidjeti plodovi toga znanja. I završit ćemo sa ovim ribajetom. Pa ćemo nastaviti, inša Allahu ta'ala. Jedan od čuvenih autora Musanefa, Abdurazak je napisao svoje djelo, zove se Musanef, između ostalog braća je rekao, kad bi predali, kaže, ono što sa mnom ne može da uđe u hamam, da mi opreste u WC, to nije znanje. Ono što kaže sa mnom ne može da uđe hamam kad ode u WC, to kaže nije znanje. Šta hoće da kaže s ovim? Odnosno, sve ono što ja nisam zapamtio i što mi se nalazi u papirima ili u knjigama, a knjigu ne možeš unijeti u WC, možeš i unijeti u WC. To se, kaže, ne smatra znanje, to nije, kaže, znanje. U rivajetu drugim, zur, odnosno kaže, to ne može nikak, jer smatrali su da onaj koji ima znanje jeste onaj koji to zapamti, sve popamti i čuva u svojim prsima. Pa kad ode u WC, i to što je zapamtio, popamtio sa njim, zajedno ulazi u WC, jel tako, nije tako? Pa je govorio, ono što sa mnom ne uđe u WC, da mi oprostite izraz, kaže, to nije znanje. Nisu smatrali znanje. Danas mi. Nema ništa od nas. Zato je on, između ostalog, popamtio što niko gotovo zapamtio u njegovom vremenu nije. I on je učitelj koga? Sjećate se kad smo govorili. Mama Ahmeda, Jahe ibn Ma'ina i ostali. Nastavit ćemo bi idni lahi ta'ala na ovu tematiku, našem sljedećem druženju. Nakon jace ko hoće da dođe onaj halka.